Španskoj glumici, pevačici i rediteljki Ani Belen uručen je Zlatni pečat Jugoslovenske kinoteke za doprinos kinematografiji na zatvaranju ciklusa Počasna Goja nagrada prikazanog u pratećem programu 10. jubilarnog filmskog festivala Španski metar. U okviru ciklusa filmova glumice koja je obeležila špansku kinematografiju, publika je mogla da vidi filmove Don Bernarda Albe, Patnja, Peticija, Demoni u bašti i Ljubav ozbiljno šteti zdravlju. A na zatvaranju ciklusa Ani Belen uručen je Zlatni pečat Jugoslovenske kinoteke, koji je za nju važno priznanje i dokaz da njen rad poznaje i ceni kritika i publika u Srbiji. Zaista je divno primiti nagrade, ja sam veoma ponosna, zahvaljujem se mnogo publici i divno je kada vam nagradu dodele ljudi koji vas vole i ljudi iz vaše profesije. Počasnu Goja nagradu ove godine dodelila je Španska akademija za film, navodeći da je reč o glumici čiji je rad obeležio brojne generacije i koja je posle toliko godina jedna od zaštitnih lica, ali i glasova španske kinematografije. Prvi put na filmu zaigrala je sa samo 13 godina, da bi kasnije, tokom duge i uzbudljive karijere, sarađivala sa najpoznatijim španskim rediteljima, a i sama se sa uspehom oprobala i sa druge strane kamere, kada je početkom 90-ih režirala film koji je bio najgledaniji u bioskopima u Španiji te godine. Paralelno sa filmskom gradila je i uspešnu muzičku karijeru, a pesme u njenom izvođenju bile su na prvim mestima španskih top lista. La carrera musical i la carrera... Moja muzička karijera i moja glumačka karijera su se razvijale na neki način paralelno. Imam, čini mi se, jednu neobičnu okolnost koja je veoma neobična čak i za moju zemlju. Ljudi me prvo, kada pevam, da me doživljavaju kao pevačicu, a kada glumim, me doživljavaju kao glumicu. Kao da ne mešaju te dve stvari. Retko se dešavalo u filmovima i da glumim i da pevam. Ja smatram da su i gluma i pevanje zapravo slični načini, odnosno da prilaze iz jednog i iz drugog, jer to je sve način da ja uspostavljam ili komuniciram sa ljudima. U okviru festivala Španski metar biće održano još dva filmska ciklusa. Na Mikser festivalu biće prikazano 7 dokumentarnih filmova, a treći deo festivala posvećen savremenom španskom filmu počinje u petak. A gledaoci će do 1. juna, kada se festival završava, moći da vide 12 premijernih filmova iz Španije, Argentine, Meksika i Perua.